إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خيرا da ste nas pozvali ovde u centar. Mi smo samo kratko ovde, znači u zijarat našoj neni i familiji i tako dalje. Znači ja i moje dva braća i onaj, braće su nas onaj, znači pozvali da se kratko obratimo ovde s tima da se može već primijetiti da ne znamo dobro bosanski. Mi smo tri Švicarci, znači braća, ja i moje dva braća, inšala, svi ćemo se kratko obratiti, inšala. Danas i naša zajednička tema jeste što se tiče Ramazana, inšala, i šta smo mi, znači, naučili kroz Ramazan i šta smo mi ponijeli praktično da bi mi praktično mogli, znači, danas, posle Ramazana, znači, uz praksu provediti, inša Allah. Moja tema, inša Allah, što se tiče mene, ja ću, bi volio, inša Allah, samo kratko da napomenem mene i nas sviju, znači, što se tiče tobe, inša Allah. Neću navesti one tipične, znači, ono što se uvijek čuje što se tiče tobe, ajete, hadise, znači, to se može, znači, čitati. O to je terijedu salihin, mašala tabaraka, imamo nevi napomenuo, znači dosta ti ajeta i ahadisa i tako dalje. Nego bi se bolje skoncentrisati na tri tačke praktične, kako i šta se treba, znači, radi što se tiče tobe. Kako bi se to na, ko zna engleski, action points, kako bi se to preveo na bosanskom, jel? Teze. Šta? Tri teze. Tri, znači, teze, tačke, znači, praktično što mi možemo danas, što moramo svi, što se, znači, što se tiče tobe, da moramo svi sprovediti, znači, u praksu, inša Allah. I krenit ću, znači, sa jednim što je imam nevi naveo u radiju Rijadu Salihin, a to moram znati, to je asl od toba, znači, vrno, vrlo važno, znači, imam nevi to, tako je onaj, naveo i u Rijadu Salihin, rekao je da je sva islamska ulema, sva islamska ulema je saglasna, je da je pokajanje, znači tauba, da je to vađib, da je pokajanje od svakog učenja grijeha stroga dužnost, mora se raditi. Znači nije to samo uz Ramazan, šahru tauba, znači mjesec taube, i mi dovimo Allah astagfirullah, Allah nam prosti nam i tako dalje, i onda posle Ramazana mašala tabarakala, to znamo, znači subhanallah, neke šebabi, mašallah, znači uz Ramazan i teraviju i Kur'an i mašallah i dove i tako dalje, plus Ramazana nema ništa od toga više. Znači ne ide tako. Grijeh učiniš, odmah moraš to učiniti, inša Allah, i to je stroga dužnost, to je, znači, iđma. Ulema se sve, svi, sve, sva ulema se složila na to. Zašto? Zašto je to tako? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao sura An-Nur, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Šta to znači? Rekao Allah subhanahu wa ta'ala u sura An-Nur, ajet broj 37, i pokajajte se Allahu. Znači, činite toubu Allahu, svi, svi vi, o vjernici, da biste bili spašeni. Da biste bili spašeni. Znači, šta je ovdje povezano? Touba i šta? Spas, gdje? Dunja i ahiret. Dunja i ahiret. Znači, kažemo, onaj, vjernici moraju,
moraju znati da spas na ahiret samo može doći kroz tobu. Toba je vađib, mora se to učiniti. I spas na ahiret samo može doći kroz tobu. Mi znamo da svi mi imamo grije, puno. Mi griješimo, svaki dan griješimo. I mi svi znamo da ako ljudi ne bi učinili grije, da bi nas Allah subhanahu, znači šta bi uradio? On bi nas promijenio, znači s drugim nekim stvorenjima koji bi učinili grijehe, pa bi onda to bi učinili, pa bi Allah subhanahu bio milosrd. Jel' tako? Znači to svi znamo. A ako povežemo, znači ove dvije informacije, da touba je vađib i da samo tako možemo, znači, doći do spas i da mi svi griješimo, e onda možemo zaključiti nešto što je vrlo, vrlo bitno. I to je moja prva tačka danas, prvi action point. Prva tačka što moramo u praksu provediti, inšala. A to je da svaki musliman, svako onaj što kaže La ilaha illallah, mora aktivno tražiti svoje grije. Nekad ne znaš da si griješio. Ne znaš, jel... I u stresu si, znači, dan imaš dosta posla, šta sam, djeca, vamo, tamo, i ne znaš, jednostavno ne znaš, znači svaki musliman mora sjest i mora razmišljati o samo sebi, o svom životu, o svojim grijesima. A to se zove, ko zna kako se to zove, kad znači insan aktivno, onaj, zove se to muhasabatu nefs, neki kažu teskijetu nefs isto, znači, ali muhasabat nefs na to poznato. Znači, prvi action point, prva stvar što moramo naći, jest da tauba ide uz muhasaba. I ulema rekla, oba dvoje je vajib, oba dvoje je stroga dužnost da svakog muslimana da učini taubu i da učini isto muhasaba. Znači, to ide zajedno. U stvari, muhasaba ide prije taube. Zašto je muhasaba prije taube? Zato što moramo znati da smo učinili grijeh neki i onda tek možemo naći činiti taubu iznillahi ta'ala. Iskrenu taubu, ispravnu taubu, inša Allah. Mi smo već rekli da znači muhasaba i tauba nije samo to, nije samo uz Ramazan, nek to se uvijek mora raditi, izračistiti naše duše, to je vađib uvijek, svaki dan. Moramo to uraditi. Mi znamo da neki ashabi, mašallah, tabarakallah, nisu legli spavati osim da su raščistili što imaju unutra. I da su svima ohalalili prije nego što su legli. I da je to bio, znači, razlog da će ući u džennet, inšallah. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, tako rekao. A mi znamo isto, znači, čitamo suratu Šems, da Allah subhanahu wa ta'ala kaže Kad aflaha man zakaha. Pričat će o duši. Pričaš duši, oni ljudi, znači što se brine u svojoj duši. Kaže, kad aflaha man zakaha, wa kad khaba man dasaha. Šta to znači? Uspio je onaj koji je očistio dušu svoju, koji je očistio, razmišlja i očistio. A izgubio je onaj koji je zapustio. Izgubio je. Nema od toga ništa. Vidimo da Adam alejhi selam, kada je, to je znači priča u sura Bekara i u drugim surama, znači navodi se, Adam alejhi selam, kada je još bio u džennetu, šta je rekao Allah subhanahu wa ta'ala? Znači, kako je to pisao Allah subhanahu wa ta'ala? Kaže Allah u suratu Bekar, وَقُلْنَا يَا أَدَمْ أُسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ أُسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ وَكُلَ مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i mi rekao smo, o Adama, živite ti i tvoja žena u džennetu. Ne samo to, nek dalje, i jedite u njemu koliko god želite i odakle god hoćete. Tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže o Adamu. Ali bio jedan šart, znači ima nešto što nisu smjeli. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ شَجَرَ. Jedno drvo ne smijete. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ شَجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Ali sa ovom drvetu nemojte se približavati. Pa da biste, znači, sami sebi napravdu učinili.
Jedno drvo samo ne smijete, to ne. Sve drugo možete, samo to ne. A mi svi znamo šta se desilo. Svi znamo šta se desilo. فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا. Znači šeitan je navede da učini u grije. I da, znači, uzmu od tog drveta. Šta se desilo kasnije? I kako se tu sad treba povezati sa taubom? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala فَتَلَقَا آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتِ. Adam je primio neke riječi od gospodaru svoga. Kako su to riječi? Šta je to? Koji su to riječi? Šta je on, znači, dobio od Allaha subhanahu wa ta'ala? Idemo malo dalje, idemo u suratul A'raf i nađemo da su te riječi bili ove. Tamo u suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala kaže da kad su, znači, uzeli i pojeli od tog drveta i kad su saznali za grijeh, Adam alejhi selam je rekao, qala Adam i sva žena, qala rabbana zalamna anfusana. وَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُنَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Možda ste čuli ovu dovu na teraviju. Puno se uči inači. A ta doba je upravo doba Adam a.s. Šta znači? Adam a.s. je rekao, gospodaru naš, mi samo sebi zulum učinili. Znači, i'tiraf, zna za grešku. Odmah je zaznao za grešku. Ne treba ni puno muhasebe, saznao je odmah. I šta dalje? Samo sebi učinili, znači, grešku. Zulm učinili. I ako nam ti, kaže, znači, u dobi, i ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, bit ćemo mi sigurni izgubljeni. Adam a.s. kaže. Šta odgovori Allah subhanahu wa ta'ala, vratimo se u sura Bakara, šta Allah odgovori? Brzo. Neko to učini iskreno, kaže Allah subhanahu wa ta'ala fataba alejhi innahu huwa tawwabur rahim. Zamislite ovo, znači, idete u džennet, jedite što god hoćete, radite što god hoćete, ali ovo jedno drvo haram, ne smijete to nikako, to je velik zulm, nemojte nikako uraditi. I opet su radili. I odmah to učinili. I odmah, znači, ovu jednu dobu učinili. I odmah im Allah subhanahu wa ta'ala oprostio. Tako brzo to ide. Ko sazna za grijeh i tobu učini iskreno, ispravno, Allah subhanahu wa ta'ala će odmah oprostiti. Jedna dova. Fataba alejhi innahu huwa tawwabur rahim. Allah subhanahu kaže, pa mi smo njemu oprostili. Mi smo oprostili. On doista, znači Allah doista prima pokajanje i on je milostiv. Sam za sebe Allah s.w.t. kaže surat al-Baqari. Šta je bila prva reakcija Adama? Šta je Adam a.s. uradio? Uradio je taubu. Taubu. A ne samo tu. Nije Adam a.s. samo saznao za svoj grijeh. Etiraf, saznao. Nije on samo, znači, osjetio tugu. Nisam trebao to uraditi. Nije samo to, nego je on to spovezao sa nečim drugim. A u dobi smo to, ko zna, sa šta je on to povezao još? Ima još nešto, on je to povezao s tim. Na kraju, znači, kad kaže فَلَنَكُنَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, bit ćemo sigurno izgubljeni. Povezao Adam alejhiselam s tim, da kaže hidajet samo od Allaha. Teufik samo od Allaha. Ja da mogu taubu učiniti je samo od Allaha. Jer ima dosta ljudi griješu prema Allahu spantala i ne znaju to. Ne znaju. Ne mogu ni taubu učiniti. Ne mogu. Znači, hidajet je od Allaha. On je povezao tauba sa hidajetom. Hidajet. Vrlo bitno, znači, to je drugi action point ovdje, znači, da saznamo da je tauba povezana sa hidajetom. I da moramo mi biti zahvalni da nas Allah subhanahu wa ta'ala uputio. I ko to nije zahvalan, njemu Allah subhanahu wa ta'ala će uzeti, znači, hidajet i nećeš moći taubu učiniti. A saznali smo da tauba je šart da uđeš u džennet. Znači, tauba moraš da imaš spas u džennetu.
u ahiretu. Znači, to je druga stvar, da moramo saznati da je toba je povezan sa hidajetom. Mi smo svi malo više rodili kao muslimani, tako? I nismo mi odabrali, hoćemo biti muslimani, ne. Tako, alhamdulillah, i poslali smo muslimani i hidajet je tu bio, alhamdulillah, rabbil alamin. A gdje dođe šukr? Gdje dođe hamd? Što je prva riječ u Kur'anu? U Fatihi, što je prva riječ? Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. I malo kasnije šta kažemo isto? Ihdina sirata al-mustaqim. Znači, kako se to znači ne? U puti nas napravi put. Hidajet. I zato Allah smala kaže, znači u toj, znači u kisi, znači završni, znači u Adam alejhisselam u suretu Bekri, kad nađu u sljedećem ajetu, odmah Allah smala kaže, قُلْ نَحْبِتُ مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِ أَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى فَإِمَّا يَأْتِ أَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Nije samo Adam alejhisselam to povezao sa onaj sa hidajetom, nego je Allah to povezao. Šta kaže Allah? Mi rekli smo, silazite iz njega svi, iz dženneta, i onda rekao, vidite ovo, hidajet, od mene će vam uputa dolaziti. Uputa hidajet. Allah smala kaže nas povezu, znači tobu, a da Adama poslije, znači učinio tobu, rekao je, od mene će vam uputa dolaziti, a oni koji uputu moju budu slijedili, ničega se neće bojati i ničega niti će za bilo čigam, niti će za bilo čim tugovati. Allahu ekber. Znači povezan opet toba i hidajet. Šta to znači u praksi? Da mi moramo, znači, biti zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala da smo muslimani, da smo muslimani, da znamo za tobu, da znamo za hidajet i tako dalje. Ko zna koja je doba bila ta doba što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše učio? Spod toga uči. Došao jedan ashab kod Ummu Salama radijallahu anha, žena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i upitao koja je doba što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše učinio, znači kod tebe. Šta je ona rekla? Ja muqallib al qulub, sabbit qalbi ala dinik. O ti koji okreće srca, učvrsti moje srce na tvoju, na dinu islamu. Znači, ko je to učio najviše? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A mi danas ko garantno, znači mi smo muslimani alhamdulillah i tako dalje, znači nismo ne znamo za to više. Ne učinimo dovu da nam Allah spala da nam dane, znači ustrajenost u tome da smo mi muslimani i tako dalje. I da budemo zahvalni toga. Treća stvar. Znači, zadnji taj action point. Voli da bi se svi vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala i kad dovimo da nam oprosti naše greške. Znači, ako da smo radili muhasaba i ako znamo za hidajet i zahvalni za to, moramo puno istighfar činiti i teubu činiti. Mi svi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom međlisu više nek 70 i onem rivajetu, znači preko 100 puta, rekao je astagfirullah. Preko 100 puta. Ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A šta onda s nama? Šta s nama? Ako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako uradio, šta Allah subhanahu kaže u Kur'anu, kaže kul ja ibadi. Znači nema grije. Šeitan neka dođe i kaže ti si učinio previše grija. Nema za tebe tobu, sigurno nema. To je šeitan. Šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Kaže قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ أَصْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ.
لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. كاجا الله سبحانه وتعالى رتسي او رب او ربوب موي كوي سي против сам себе грех значи значи превише си урадио превише грех си урадио зун према сам себе си учинио превише тога. Шта је рекао? Не губите наду у Аллаха, у Аллаху милост. Ла такнату мин рахметиллах. Не губите наду у Аллаху милост. Аллах ће сигурно све грехе опростити. И он је доиста опроститељ. И милостив. Милостив. Ла такнату мин рахметиллах. Нема грех које Аллах смала не може опростити. Осим ширк. Осим ширка, ако се значи onaj preseli na širku. Znači, šta to znači u praksi? Opet, znači, treća stvar, ekseru l-istighfar, znači, puno učinite, doista puno učiniti, učinite istighfar, astaghfirullah, to je puno, puno važnije nekad kad se sedne, šta ja znam, i onda se samo priča. I dosta od te priče, znači, mi pričamo o grijesima drugim, znači, oni što su oni uradili, oni drugi. A naše grije mi ne znamo za njih. Mi ne znamo za naše grije, a znamo za drugi grije, oni što su oni učinili. A kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je znao za njih. A on je opet rekao astagfirullah. Koja je najbolji ibadet što se može učiniti na ovom svijetu? Koji je najbolji ibadet? La ilaha illallah, što se tiče prakse, znači koji? Namaz, salat, prva stvar što ćemo biti upitani na Hiretu, na sudnjem danu, jest namaz, jel tako? Znači, neko što klanjaš Allah subhanahu wa ta'ala i završiš, predaješ selam. Šta kažeš? Astagfirullah, tri puta. Zašto je to? Pa nisi najbolju stvar učinio sada. I poslije toga odmah kažeš astagfirullah. Kako to? Zašto to? Zato je to povezano. Ti ne znaš za sve grije možda će uraditi. Ne znaš nešto što... Ja nisi skoncentrisan možda namazu. Odmah reci astagfirullah. Odmah to učini. Eksiru li stigfar, znači puno, doista puno učinite, znači dovu i stigfar. A ja bi, znači, zaključio, u stvari, volio bi, znači, ovu temu o teubi, volio bi zaključiti sa dovom koji bi mi svi morali u praksu, svaki dan u praksu, rahmakallah, učiniti. A to je dova što se zove Sayyidul Istighfar. Najbolja dova što se može učiniti što se tiče teubi. Što se tiče teubi. Ta dova je tako bitna da u školi London gdje ja radim, znači, djecu svaku noć, svako jutro sjednemo i zajedno kažemo tu dovu. Nema, znači, dan da ne počne s tom dovom. Mora. Jer hoću da, znači, kad izađu iz škole, da znaju tu dovu na pamet. I to ne samo na pamet, da znaju neku praksu, znači, da svaki dan počne takva. Koja je ta dova? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovu dovu, ko rekne tu dovu ujutro i onda dođe mu smrt taj dan, uče u džennet. Ko kaže tu dovu na veće i onda mu dođe smrt ta noć, uče u džennet. Znači, nema dan što bi ne bi trebali tu dovu, a nema više. Znači, uzme nam koliko? 10-15 sekundi nam uzme tu dovu. Koja je ta dova? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant. Kako dalje? خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. حديث البخاري ناجتك او حسن المسلم يا مزين ده سيما مو كنيبيت اكو نيما ما يسوجا كوبيت ها سترانسه 41 jedna stranica ovde. Neću sad ići u prevod dok ja to prevodim. Ali to je Sayyidul Istighfar. Nemojte naći dan da prođe ili noć da prođe da ne proučite ovu dovu prvu. To je praksa.
I znači na kraju, subhanallah, zašto se smo koncentrisali na praksu? Zato što mi puno čujemo ovdje, znači, teoretske stvari. Puno čujemo, puno znamo, alhamdulillah, rabbil alamin. Mislim na bosanski jezik, Allahu akbar, ima knjige, ima drsove, ima daje, mašallah, tabarakallah. Mi nema tako na njemačkom. Ima, u engleskom ima dosta isto stvari, ali na njemački nema. Puno čujemo, mašallah, tabarakallah. Ali to u praksu nema puno. Nema puno. To je istina, to je tako. Ima jedna kisa, subhanallah, mi smo bili u Medini, došao šejh Arif iz Rijada i nam držao ders u Medini. I mi smo saznali da će biti, znači, taj ders u Kubi. I bit će od dovi. Znači, dova, slušali smo mi dosta jajeta i hadisa od dovi, mašala, ali šejh Arif je pozna, pa mi rekli idemo svi. I svi smo skupa, znači, cijelu familiju smo poveli, idemo u mešit Kuba. I došli na vrijeme, mašala, tabaka, parkirao, znači, auto, mi ušli u mešit. I u prvi saf tamo odmah i der se bio samo tako, mašala, tabarakala, znači iman gore, Allahu akbar. Izađem mi, prvi opet između prvi, izađemo i kad ja naznačim auto kako sam parkirao, jedan nam parkirao do mene odmah. I ne može se nikako otvoriti vrat, nikako. Pa leto djeca tu, šta ja znam, mora se ići kući brzo. I ja otvorio nekako vrat i kako sam otvorio vrata, ogrebao sam, znači malo samo, centimetar, ogrebao vrata, ono malo što bilo pa pored mene. Ja, kad smo ušli, sam otvorio, znači malo naprijed, familija ušla i rekao, hajde, dobro, sad, mada to nije običaj, tamo u Saudiji, tamo nema tog problema, ali eto, ja napisao moj broj, ako treba nešto, ja sam ti ogledao vratu, tako je, nazovi me. Dođe mi poruka malo kasnije. Šta mislite šta je bilo poruke? Dovi. Bila tema od ovih. Došla mi je poruka na Arapski i kaže, ako bi, znači, ne samo ogrebao, nekako bi je skinuo cijelu tu vrat, skinuo je i poveo s tobom, halal ti bio, inšallah. Halal ti bio, inšallah. Znači, to je praksa. To je praksa. Da ti ono što čuješ, u praksu. U praksu odmah. Nemo samo teoretski, mi izađemo iz vrata i odmah, hao, subhanallah, jedan na drugi, odmah se to, znači, ne, u praksu moramo sprovediti ono što čujemo, inša Allah. Tri tačke, znači danas smo čuli što se tiče teube. Prva tačka je bila da je teuba povezana sa muhasaba. Da se moramo aktivno i svaki dan znači ispitati sam sebe i raščistiti, znači, našu dušu. To je vađib. Muhasaba je povezana sa onaj sa teubom. Druga tačka je bila da je muhasaba povezana sa hidajetom. I da moramo saznat da ne može, znači, teuba doći osim kroz hidajet. I ako nam Allah subhanahu wa ta'ala dao hidajet, moramo biti zahvalni za to i, znači, aktivno isto činiti, znači, alhamdulillah, zahvalit se Allah subhanahu wa ta'ala i dobiti Allah da nas uputi, znači, da nas onaj ostavi na taj hidajet. I treća tačka je bila da moramo puno istifar činiti, puno dobiti, znači, i puno tako dalje. Znamo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem to radi, hajmo mi to isto u praksu, znači, sprovediti, inšallah. Nekad u London tamo posle džume pitamo nekako kako je hudba bila, kaže, hudba samo takva bila, alhamdulillah, samo takva bila. Mima iman mi gore, Allahu akbar, kaže, suma tako bila, šta je tema bila, ne znam. Pa šta si naučio, subhanallah, kako ne znaš više? Znači, sad si slušao hudbu i tako je samo bila, Allahu akbar, hudba bila, nisi ništa naučio, znači nema toga ništa. Znači, svaki ders, svaka hudba, svako što nešto naučiš, moraš odmah naučiti nešto. Šejh Šakiti, rahimullah, hafizullahu ta'ala, Medini nam je rekao, u stvari u jednom dersu rekao je, znači, nemojte samo slušati ders i onda reći, alhamdulillah, o, ashabi su dobri ljudi bili. O, Allahu akbar, tako dobro ljudi su oni bili, neću mi nikad njih stići. Nećemo nikad njih stići. Pa jes, možda tako, nećemo nikad njih stići. Ali ako su oni klanjali, znači, 2 sata ili 3 sata u noć, ti klanjaj makar 2 rekata. Makar nešto učini. Nemoj samo slušati ders i onda nema ništa od toga. Uzmi makar nešto i provedi makar nešto. Bi iznillahi ta'ala, subhanak Allahumma, bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah će se i safit samo kratko, znači, obratiti, inshallah, da ću mi ni...
Bidna lajta, assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم المنان المتفضل بالعفو والغفران أحمده سبحانه وأشكره على جزيل نعمه وكثير فضله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Moje predavanje ili moje što se ja ću obratiti je kraće nek ovo od brata. Vjerovatno da on bolje zna onaj bosanski jezik, pa tako da ćete malo osaburiti što se toga tiže. Ramazan nas prođe i brzo nas prođe, ko da juče je počeo. Ramazan, kako smo čuli, to je mjesec od Teube. Ramazan, to je mjesec ibadeta. Ramazan, to je mjesec posta. I Ramazan, to je bio mjesec dove. Ali musliman nije samo uz Ramazan ko ibadet čini, ko posti. Nije musliman onaj ko samo Allaha subhanahu wa ta'ala zna uz Ramazan. Jer da bi bio musliman i mu'min, vjernik, treba se cijelu godinu biti u ibadetu. Treba se cijelu godinu iskoristiti, približati se Allahu subhanahu wa ta'ala. Vrata Allahova subhanahu wa ta'ala su otvoreni, ne samo u Ramazanu, nego i van Ramazana. I to treba iskoristiti. Neka Allah subhanahu wa ta'ala primi od nas sviju naše ibadete, naš post, naše klanjanje, naše dove u Ramazanu i nek nas učvrsti isto tako da mi posle Ramazana ustrajemo u to. Da mi budemo iskreni robovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur'an što smo čuli u Ramazan, kako smo klanjali, jer sam čuo da ste vi ovdje i hatmu inšala završili, što smo čuli kako smo klanjili Kur'an, što smo mi učili uz Ramazan, ne smijemo njega ostaviti sada na stranu, neđe kod nas dići gore u biblioteku i ostaviti to idući Ramazan. Ne, Kur'an mora biti uz nas, jer on je naš put, on je naše svjetlo što mi imamo u ovom životu, on je naš menheđ, kako se na arapskom kažu, on je onaj što nam pokaže kuda idemo. U jednom hadisu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji od vas je onaj što uči Kur'an i podučava. Najbolji od vas je onaj što uči Kur'an i podučava Kur'an. To ne znači samo u mjesec Ramazanu, to i van Ramazana. Ako hoćete biti najbolji ljudi od ovog umeta, onda se bavite s Kur'anom. Nemojmo reći, ma to su oni ljudi tamo, što ja znam, možda u arapskom svijetu ili van arapskom svijeta, oni klanjaju, oni postiju, njima je to lako, oni to iz malena radiju, pa mi njiha ne možemo stići. Nije to tako. Svi mi možemo stići stepeni ako mi to iskreno hoćemo i tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Bila je pitana Aisha radijallahu anha od ahlaka poslanika sallallahu alaihi wasallam. I vi svi znate što je ona odgovorila na to pitanje. Ona je rekla: "Kana khuluquhu al-Qur'an." Kana khuluquhu al-Qur'an. Njegov ahlak je bio Kur'an. Znači, svi mi moramo se baviti s Kur'anom. To ne znači samo da mi čitamo arapski tekst iz Kur'ana. To je fino i to treba. I na to ima velika nagrada. A mora se i razumit što mi čitamo.
I kad razumijemo šta čitamo, ako čitamo prijevod iz bosanskih jezika, ako čitamo tefsir koji su prevedeni na bosanskom jeziku, moramo to isto u praksu sprovesti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu za ovi ljudi, za ovu skupinu što vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala, šta su ti svojstava te grupe? Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu: innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: innamal mu'minun, pravi vjernici su samo oni čije se srce strahom ispune kad se Allah spomene. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, imaju strah u srcu kad se spomene Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, a kad im se riječi Allahove kazuju, iman im se poveća. Zadatuhum imana, znači njihov iman što imaju, on se poveća. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: wa ala rabbihim yatawakkalun, i oni se samo na gospodara, na Allaha subhanahu wa ta'ala oslanjaju. U drugom koranskom ajetu priča o te hejbet od tog Kur'ana, riječi Allahovi subhanahu wa ta'ala što nama on spustio na ovaj dunjanik, to nam bude putokaz u ovom svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله. Da ovaj Kur'an što mi imamo ispred sebe, da ovaj Kur'an bi bio spušten na jedno brdo, ti bi vidio kako se to brdo od straha punilo i kako bi raspao taj brdo kamen, kako bi raspao od straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. I to i nama. Kad mi čitamo Kur'an, kad čitamo prevod, značenje te riječi, i to moramo osjetiti. Vi ste vjerovatno ti napomene puno čuli, ali kad god ima mogućnost da neko nekoga napomene, treba stoji raditi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu: "Odekir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin", i napomeni, jeli to vrijedi mu'minima, vrijedi vjernicima da se jedan drugi napomene. Stanje ummeta vi znate kako je. I svak od nas želi u svom srcu da promijeni to stanje u tom ummetu. Svak od nas želi da pomaže muslimanima, bilo to u Bosni ili van Bosne. Kako ćemo promijeniti mi stanje tog ummeta? Nemamo mi možda mogućnost da nešto veliko uradimo, tako mi to vidimo. Ali ako bi svak svoje stanje promijenio, ako bi svak na sebe samom radio i probao svoje stanje da promijeni, i posle toga proba promijeniti svoju familiju, svoju djecu, svoju ženu, svoju kuću, i otuda ide dalje, ako učvrsti svoju familiju, ide dalje, proba promijeniti stanje svog komšiluka, onda ćemo uspjeti. Ako svak na sebe samom radi, onda ćemo uspjeti. U jednoj izreke od Hasan al-Basri kaže: inna Allaha la yughayyiru bis-sayfi walakinahu yughayyiru bit-tauba. Allah subhanahu wa ta'ala neće promijeniti stanje jednog naroda sabljom, već će promijeniti s taubetom. Ako mi sam sebe ispravimo, ako mi dođemo taubetu Allahu subhanahu wa ta'ala i pokajemo se, onda će stanje ummeta se promijeniti. Naš život treba da ga živimo iskreno ima Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne samo namaz što klanjamo, nego cijeli život, svaki dan. Sve što radimo treba biti u ima Allaha subhanahu wa ta'ala. I ne treba postaviti rutina neka što mi
slijedimo, klanjamo već nekoliko godina, pa to nam postala rutina da hajde podne, hajde ikindija, hajde akšam. Ne, ne, kad se abdestimo, kad čujemo ezan, trebamo znati gdje idemo. Da mi sada ćemo stati ispred Allaha subhanahu wa ta'ala koji je nas stvorio i komu ćemo se vratiti mi jednog dana i koji će nas pitati sa naše stanje što je ono što smo mi uradili. Svaki namaz trebamo biti svjesni što klanjamo i kako da klanjamo. Ne treba biti to neka rutina i ne treba biti to radi nekog reda, hajde svak klanja po i ja ću klanjati dva rekiatene. Treba to biti ozbiljno ime Allaha subhanahu wa ta'ala i iskreno u njegovo ime. Braćo, ovaj dunjaluk je kratak. Nekoliko godina i prođe. Kako je Ramazan prošao za malo vrijeme, tako i će cijeli dunjaluk proći. Naš život će proći za malo vrijeme. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. A njima će se učiniti onog dana kada ga dožive da su samo jedno veće ili jedno dijel jutra ostali. Znači da su samo jedno dijel veće ili da su samo jedno jutro živjeli na ovom dunjaluku. Kad se radi od vječnosti, kad se radi da mi stojimo ispred Allaha subhanahu wa ta'ala i odgovorimo za ovo što smo mi na ovom dunjaluku uradili. Al-Hasan al-Basri rahimahullah kaže u jednoj izreki od njega: Ja ibn Adam innama anta ayyam fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. O ti sin od Adama alayhi salam, zaista ti si samo jedan broj dana, pa kad ode jedan dan, ko da jedan dio od tebe otišao. Neće se moći ovo vratiti više. Ovo što nas prošlo, nećemo moći vratiti to vrijeme više da Allah subhanahu wa ta'ala činimo ibadet u tome. Zato treba se koristiti svaki dan što imamo na ovom dunjaluku. Treba se iskoristiti svaki sat, čak svaka minuta, svaki sekund što imamo ovdje, da bi se pripremali za ahiret. I kaže Al-Hasan al-Basri u jednom od njegovih izreka: Bi' dunjake bi ahiretek terbahuma džemi'an, wala tebi' ahiretek bi dunjak fetahsarhuma džemi'an. Prodaj ovaj dunjaluk za ahiret, pa ćeš uspjeh imat i ovdje na dunjaluku i onda na ahiretu. A nemoj prodati ahiret za dunjaluka. Nemoj prodati vjeru svoju za neke male bezvezne stvari ovdje na dunjaluku. Jer ako prodaješ ahiret za dunjaluk, izgubit ćeš i dunjaluk i ahiret. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. تلك أدمنا إي كراتك إن شاء الله استود ناشك برات السامرة. جزاكم الله خير. Alhamdulillah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa usalli wa sallim ala khayr khalqillah khatim al-anbiya Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne znam šta bi dodao, jazakumullahu khayran, ali i od moje strane nešto uz Ramazana i kako je prošao Ramazan i šta treba ponijeti iz Ramazana. Samo da sam ja počeo s drugoj strane, sa drugom temu, a na kraj ćemo izaći na isto ono što smo već čuli. Alhamdulillah. Pričat ću, inša Allah, nakratko od najbitniji hikmet od Ramazana.
Znači, najbitni cilj od Ramazana i posta. A šta je to? Šta je najbitni cilj od posta? Bogobojaznost. Takvu Allah. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ayyuhal ladina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, la'allakum tattaqun. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: O vjernici, propisao je vam se post, kao što je propisan onim prije vas. Zašto? La'allakum tattaqun. Znači, da bi takvullah, da bi nju uzeli. Ako pričamo o takvullah, možemo pričati ne 5 minuta, niti sat, možemo pričati danima. Možemo pričati od vrijednosti takvullah. Ako samo gledamo koliko ajet u Kur'anu, Allah subhanahu wa ta'ala otpiše vrijednost takvullaha. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ بَلَى مَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ وَاتَّقَى فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ للمتقين. I puno drugi ajetom. Oni ajeti što sam sada reticirao, znači, pričaju da onaj što ima takva, on će naći u svakoj teškoći izlaz. I priča da Allah subhanahu wa ta'ala će njemu dati rizka od takve i se ne nada. I onaj što ima takva, Allah je sa njim. Inna Allahe ma'al muttaqin. Allah je sa onima što imaju takva. I da Allah subhanahu wa ta'ala voli oni što imaju takva. Znači, ako imaš tu takvu, Allah subhanahu wa ta'ala će tebe voliti. I na kraj, onaj zadnji ajet što sam recitirao, da je džennet pripreman za oni što imaju takva. A ima i puno drugih ajete što, ako uzmemo Koran, svi ćemo ih pročitati, inša Allah. A s druge strane, ako ne više ajete ima, že Allah subhanahu wa ta'ala direktno naredi takva. Znači, ajte što su nama poznati. Ja, ejuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatihi. To kraj ajeta. Ja, ejuhannas, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum. To kraj ajeta. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, wa iyyakum an ittaqullaha. Znači, te i puno drugi ajeta što Allah subhanahu wa ta'ala direktno naredi mu'mine i svi ljudi da imaju takvu Allah. Pitanje, šta je takvu Allah? Šta znači takvu Allah? Znači, ako gledamo u kako ćemo to prevost, onda je bogobojaznost. Ako gledamo u arapski šta znači takija, onda ćemo vidjeti da takija znači da se nešto čuvaš. Znači, vid odbrane. Da se od nečega odbraniš. Dobro, što znači takvu Allah? Čuvaj Allahovi granica ili čuvaj na Allahuha azaba. En tetaki azaba Allah. Da se čuvaš azaba od Allaha. Zato, najviše ulema ili najpoznati definicija kod ulema je da je takvu Allah أن تأتي ما أمرك الله ورسوله به. Znači da to uradiš što ti je Allah i njegov poslanik propisao. Da to što je nam propisano, da to uradimo. وأن تجتنب ما نهاك عنه الله ورسوله. Znači i da se skloniš ono što je zabranjeno. Što moramo uraditi, što je propisano, uradimo. A što je zabranjeno, toga se sklonimo. I to je takvullah. Tako je takvullah. Pitanje je sada, kako smo mi to naučili u Ramazan? Allah s.w.t. kaže, la'allakum tattaqun. Znači, postite da bi dobili ti te takva. Kako ćemo dobiti tu takva? Kroz post. Ima tu puno vidova. Ja ću nabrati
tri inšallah, pa ćemo vidjeti jesmo mi to ponijeli iz Ramazana i koliko smo ponijeli i šta možemo još inšallah da uzmemo s nama inšallah. Prvi vid, kako smo čuli, je da je Ramazan šehar ibada. Ramazan je mjesec ibadeta, mjesec Kur'ana, mjesec dua, dove, mjesec posta. I sa ibadetom iman se poveća. Imanu izidu bita'a. Sa ibadetom iman se poveća. A ako se poveća iman, onda se i poveća takvullah, pošto to je dođe zajedno. Dobro, šta ćemo sada gledat? Hajmo gledat kako je naš ibadet sada, a nije prošlo od Ramazana osim nekoliko dana, jedno 10 dana, a kako je bio ibadet u Ramazanu? Nije isto. Nije isto. A i ne može biti isto. Ramazan je šehr mubarak. Znači ima berekata u Ramazan. Naš pitanje je kako ne je naš ibadet sada i kako je bio naš ibadet prije Ramazana. Onda možemo iznaći da smo nešto ponijeli iz Ramazana. Kako smo bili prije Ramazana i kako smo sada. Ako smo se vratili na ista tačka ko prije Ramazan, onda nešto nije u redu. Znači onda uz 10 dana smo izgubili sve što smo dobili u Ramazanu. To je prva stvar. Prva stvar što možemo danas naveče svak sebe pitat i gledat kako mi je bio ibadet prije Ramazan i kako je sada. I nemojte zaboraviti da su tek 10 dana otprilike prošle od Ramazana, pa pitamo se koliko smo to izgubili u te 10 dana. Druga stvar, ako gledamo u post sam, kako nas post poučiva takvo Allah. Šta mi radimo ako mi postimo? Ako mi postimo, onda mi se sklonimo od jelo i od piće i od one druge stvari što se treba skloniti. A te stvari su nam halal. Jel smijemo jesti? Sada, danas. Smijemo, halal. Jel smijemo popiti? Ono što je halal, smijemo. Dobro, što se sklonimo to u Ramazanu? Da nas to nauči da se sklonimo onome što je haram i u Ramazanu i van Ramazana. Naprimjer, kakva je logika da neko posti, sjede kod kuće, ima ovdje hrana i piće i on posti, znači sa Allaha to ostavio, a gleda u haram. Nema tog posta ništa. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, što prenesao i Buhariju, Buhariju, men lam yada qawl az-zuri wal amal bihi, falesa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Znači prevod. Ko se ne prođe lažnog govora i postupka po njemu, Allahu nije potrebno da on ostavlja svoje jelo i piće. Znači, ako mi postimo, onda mi se sklonimo onome što je inače halal, a prije moram se skloniti što je inače haram. A to je takvullah. Takvullah je da se sklonimo harama, znači da radimo to što je nam Allah SWT propisao i da se sklonimo ono što je nam zabranio. I to uz post naučimo. I drugi vid, ili kako to naučimo, znači prvi vid je bio u ibadeta. Kako god povećamo ibadet, naš takvaluk će se povećati, inša Allah. Drugi vid, kad postimo i kad mi možemo ostaviti jelo i možemo ostaviti piće, onda možemo i ostaviti harama. To je drugi vid. A treći vid, to smo sada primijetili. Prvi dan Bajrama, drugi dan Bajrama smo to primijetili. Onaj što je postio nekoliko dana će vala i on to primijetio. A prvi dan Bajrama, čaša voda, čekaj, postim me, ne postim me, smijem, ne smijem. A drugi dan isto još, onda smo se opet navikli, pa smo počeli postiti ševalu, ono koji je postit, i ovdje napomena svim u braću, znamo da još im napomenim, inša Allah, da se posti u ovaj mjesec u ševala 6 dana, tako da bi inša Allah uzeli
post nagrada cijelo godine inša Allah, kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, men sama Ramadan thumma tabahu bi sittati min Shawwal kan lahu ka sawm ad-dahri, znači ko posti Ramadan i onda 6 dana Shawwala, njemu će biti ko cijela godina inša Allah. Znači tu kontrola, tu da se preispitamo, jel smijem sad to popiti, ne smijem, jel ja to sad postim, ne postim. Tu kontrola što smo naučili u Ramazan, da ako vidimo, ja postim, neću popiti sada, čekat ću akšam. Sada van Ramazana isto još uvijek to djeluje na nas. Ne postimo, ali he, smijem. To kontrola, to je ta muhasaba al-mubashara, znači muhasaba life, što sad. Znači svak stepen što radimo u život, prije nego što radimo, pitamo se, je li to dozvoljeno ili nije? Je li to ja smijemo raditi ili ne smijem? I to je tako Allah, znači da nosimo to pitanje s nama. Nije tako Allah reći, ja se bojim Allaha. Dobro, ti se bojiš Allaha, krenuo si nešto raditi, je li to dozvoljeno, je li to moram, je li ne moram i tako dalje. Kako nas to post naučio sa jelom i pićem, da to prevedimo na cijeli, na cijeli život, inša Allahu ta'ala. To je muhasab al-mubashira, znači pridjelo, a ono što ćemo griješiti, i mi svi griješimo, to ćemo onda sa muhasabom jomije, znači svaki dan se potražiti što smo mi to isto još griješili, pa tako da nam će biti inša Allah život po tome što Allah subhanahu wa ta'ala naredio i što njemu vama yurdillah na bosanski, što njemu drago inša Allah. Jazakallahu khair. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa asallallahu ta'ala an yanfa'ana bima sami'na wa an yurana haqqal haqqa wa yarzuqna اتباعه وان يرنا الباطل باطل ورزقنا اجتنابه يمولم الله سبحانه وتعالى تنس اوكوريسي ادونه ما شو سمو تشولي دانس اي دا نام بوكاج حق استينا استينوم اي دا نام دادا تو استينا سليديمو يو براكسي بروفيدمو اي دا نام بوكاج باطل كو باطل اي دا ناس ني اوفيدو فيتنه اي دا ناس ان شاء الله učvrstvi u to vjeri da ne upademo u batin, inša Allah. Jazakumullahu khair.